pošto je večeras patriotizam tema, želim prvenstveno da se vratim na period nekadašnje vještačke države, to je Jugoslavija. Svi smo, bar većina u ovoj sali, svjedoci kako je tekao taj period širenja i jačanja patriotizma prema tadašnjoj toj državi, prema Jugoslaviji. Mi smo morali znati ko su određeni tadašnji heroji, partizani bili, morali smo znati pjesme, morali smo znati određene bitke, morali smo znati ko je neki Savo Kovačević, morali smo znati za Boška Buhu. Morali smo znati sve te filmove koji su tada bili na pamet. Učilo se u školama jako puno, čak i ono što nas nije interesovalo, ali jako puno ono što nije bilo dio nas. Učili smo mnogo toga nametnutog i nametalo nam se sve do 1992. godine dok nismo otvorili oči. Taj period je bio zaista poguban za nas. Dobro smo oslijepljeni u tom periodu i taj sistem je uspio zaista posebno Bošnjake da oslijepi, zavede, da im isprazni bukvalno, ajde da kažem, sve ono što nikada nisu znali u stvari. Ispraznili su nam znanje koje smo trebali da steknemo i koje smo možda djelimično sticali, posebno starije generacije, od dobro starijih generacija. Pazite, iza nas je 300 godina genocida. Mi nismo imali mogućnosti da učimo o genocidima u Foči, u Višegradu i u drugim gradovima širom Bosne i Hercegovine koji se dešavali zadnjih 300 godina. Nikada o tome niko nama nije pričao. Međutim, ja ću morati spomenuti jedan poseban prostor na kojem žive jedni posebni Bošnjaci u našoj blizini, a to je Sandžak, u kojem se ipak to pričalo, bar na neki način, bar malo, unutar svojih kuća, unutar četiri zida, unutar porodica, i oni su to jako dobro zapamtili. Međutim, u Bosni i Hercegovini se uvijek razvijala ta multikulturalnost, multietičnost, upravo najviše s tim ciljem da nam se zabrani govor o prethodnim genocidima. I oni su uspjeli u tome. Uspjeli su u tome, dobro instalirajući se u kompletan sistem Jugoslavije, a posebno Crna Gora iz koje potiče apsolutno najgore četništvo, pa čak pokazano i ovom posljednjem genocidu. Došla je 1992. godina. Imali smo sreću da imamo patriote koji su na vrijeme otkrili šta će nam se desiti, šta nam se priprema. Međutim, taj period od 1992. godine do 1995. je period u kojem se patriotizam razvinuo jedan drugačiji način. Mi smo morali da se branimo, morali smo da opstanemo. Mi nismo imali solucija, apsolutno puno. Ko je izdao državu, izdao je državu. Ta imena danas znamo od Fikreta Abdića pa nadalje. Ko je ostao da brani domovinu, ostaje da je brani, ostaje da gradi nezavisnost, suverenost i da sačuva i islam na ovom području, i bošnjaštvo, i narod, i granice koje danas imamo. Patriotizam se zaista budio od 1992. do 1995. na taj jedan dodatno poseban način i on se budi i pjesmom, i muzikom, i filmom, i budili su ga i ljudi, javne ličnosti koji su učestvovali na razne načine u odbrani domovine. Svaka žena koja je učestvovala u odbrani domovine je nešto posebno. Ja se spremam, ako Bog da napišem knjigu, u stvari započeo sam je već, i tematika će upravo biti žene. Žene koje su dale jako puno toga, posebno 92. i 95. I naglašavam to zato što su u kontekstu i patriotizma i svega jako puno, ajde da kažem, zapostavljene. Evo, samo u našem pokretu, Antidejtom pokretu, ima jako puno žena koje su jako puno toga iznijeli, jako puno djevojaka koje su, evo, prije koliko, 10-12 dana podijelile neki 900 komada torte koju smo napravili u obliku zastave Republike Bosne i Hercegovine, kako bi i na taj način proširile, pojačale i ojačale patriotizam i u nama i u svim onim prolaznicima koji su naišli taj dan, kako bi im objasnili šta je dan nezavisnosti, da to nije dan državnosti prije svega, nego dan nezavisnosti. Imamo problem jedan veliki tu sa
sa riječima, sa ispadima velikog broja novinara u Bosni i Hercegovini koji se bave pogrešnom terminologijom kad je u pitanju period 92. i 95. Jako puno čitamo o ratu, a gotovo nikako o agresiji. Agresija je izvršena na Republiku Bosnu i Hercegovinu, imamo dokaze za to od Bajine Bašte do udruženog zločinačkog poduhvata. Imamo presude, imamo apsolutno sve na našoj strani, međutim imamo još uvijek novinare koji su instalirani, kojima se radi upravo ono što se radilo prije 92. godine. Znači imamo veliki broj ljudi koji na svaki mogući način se trudi da nam nametne ponovo u glavama onaj sistem koji smo imali do 92. Znači treba ponovo da oslijepimo, treba ponovo da zaboravimo, treba ponovo da ne znamo šta je bilo i da ove generacije, kao što je ovaj moj sestrić ovdje ispred mene, veze nemaju ko je jedan Safet Hadžić, ko je jedan Rahmetli, i Safet Hadžić, i Izet Nanić, i Avdo Palić i tako dalje i tako dalje. Oni moraju znati, ko što sam ja bio prisiljen, jer ja, mene niko nije pitao da li mi se uopšte želi znati ko je jedan Savo Kovačević. Ja želim da ove generacije moraju da znaju ko je jedan Safet Hadžić. Moraju da znaju gdje su bile prve linije oko grada. Zašto sam ja morao da idem u Sutjesku i na Sutjesku, da obilazim i da gledam kao neko svetište one spomenike, a našu djecu ne vode ni na spomenik ubijenoj djeci opkoljenog Sarajeva, niti ih vode oko Sarajeva da vide gdje su bile prve linije odbrane. Na taj način se mora buditi patriotizam, na taj način se i budi patriotizam. Ne može se patriotizam pokazivati samo na stadionu. Ne može se pokazivati samo puštanjem navijačkih muzika, pjesama ili nekih patriotskih pjesama. Nije to sve. Nije to sve. Ovo večeras je također jedan vid razvoja i jačanja tog patriotskog korpusa koji nam treba. Mi moramo znati kako baratati i medijima, i novinarima, i pojedincima koji se pojavljuju u javnosti. Patriotizam mora pokazati svaki intelektualac u ovoj državi, svaki onaj koji je toliko godina učio, davao sebe, svoje vrijeme, da postane danas jedan profesor historije, profesor informatike, profesor bilo koje oblasti. On je dužan svaki put kada neko u javnosti da informaciju koja nije tačna, a veže se za historiju Bosne i Hercegovine, on je dužan istog momenta da reaguje. Taj čovjek mora izaći, svaki profesor znači treba da izađe javno i kaže, ljudi, ono što onaj politički faktor ili pojedinac kaže javno, to nije istina. I za njim treba automatski ostali i historičari i sve ostale naravno oblasti. Znači istoriju uzmam sad kao najbitniju granu, naravno, prošlosti. To govorim iz razloga zato što nam se prije svega i krade historija. A mi je ne možemo odbraniti ako nemamo dobru dozu i patriotizma i naravno svijesti u nama. Ne možemo braniti ni državu, ni historiju. Ja krenem na more i svratim na ulazu u Hrvatsku na table na kojima piše Hrvatska ljubavna drama i ispod naslov Asanaginca. Ko je pojeo slovo H? Otkad je to Hrvatska ljubavna drama? Nikad nikoga ja nisam vidio u državi da je reagovao na takvu glupost. Na takav ispad. To nije ispad, to je provokacija, to je čista krađa. I onda ja moram u prolazu kad krenem na more da im zalijepim naljepnicu s Ljiljanima preko te table, čisto da im, eto, bar na neki način naudim, jer ne mogu u tom momentu tu ništa. Jedino mogu da uzmem pilu i da prepilam onu tablu. To je sve.